Strpljenje u neimaštini je put ka džennetu. Nažalost, velik broj nas, kada ga zadesi musibet, doživljava to na način, a zašto ja? Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, men yuridillahu bihi khairan yusib min. Kom je Allah želi dobro, stavi ga na iskušenja. Čak imaju predaje gdje stoji Allah nekada svome nekom robu odredi džennet i odredi mu deređu, ali on svojim dijelima sporo ide, ko puž, mi to, tada nam je ta pužja brzina najbolja, ne može da dođe do nje, pa mu Allah dadne iskušenja, pa se strpi, pa zbog strpljenja na iskušenju dođe do te deređe koja mu je određena. Asa en takrahu šejen, wa huwa khairul lekum. Možda nešto ne volite, a u tome je hajr za vas. Tako mi Allaha. Evo vidite koji smo sad ovdje. Da nam Allah svima dadne, ja smo milionijeri. Ko bi došao ovdje na ders? Ne bi niko došao na ders. Ne bi mi imali vremena da dođemo ovdje. Jer bi ganjali dunjaluk i ganjali bi budale po dunjaluku. Ne znaš ti je li za tebe dobro da si milionir. Velik broj nas da je ovdje, da ima milione. Samo Allah svevišnji zna kakve grijehe bi radio. Ovako, bijeda, pomalo, uvrto, malo ideš dole u alamentaru, u cimentaru, kod kuće, klanjaš, Ramazan, postiš, ilhamdulillah. Ne znamo mi šta je za nas dobro. Zato kaže Allah Đelešanu, zar vi mislite da ćete ući u džennet, a još niste iskusili ono što su iskusili oni prije vas? Vidi, zar mislite da ćete ući u džennet? Znači, ne možeš ući u džennet dok ne bude ispita. A šta je ispit? Iskušenje, musibeti, nedaće čiste čovjeka od grijeha, kaže, dok bude hodao po zemlji čist. Pa je put postizanja Allahovog zadovoljstva čovjeka da ga zadesi musibeti, nedaća, da kaže, ovo je kader, ovo je sudbina, elhamdulillahi rabbil alemin, ovo me nije moglo mimo ići. Jer kaže Boži poslanik alejhi salatu vesselam, čudan je primjer mu'mina. Uvijek dobiva. Kada mu je dobro, on zahvaljuje Allahu. A kada ga zadesi musibet, strpi se. Pa zbog tog strpljenja bude i nagrađen.